Fudbaleri Sloge počinju da se zagrevaju pred pripreme za nastavak prvenstva. Na prozivku koju je Jovan Nikitović zakazao za 18. januar pojavilo se 23 igrača, uz napomenu da će se taj broj u narednim danima povećavati. Pri njima je period gde će pokušati da se najbolje što mogu pripreme za napore koji ih očekuju u borbi za najviši plasman, a kompletne pripreme će biti odrađene u Požegi. Danas smo izvršili prozivku, merenje i krećemo sa treninzima. Pauza je onako bila baš duga, tako da ćemo narednih 5 dana raditi jednodnevno, da uvedemo malo igrače u rad. Posle tog perioda igrači će dobiti 2 slobodna dana i posle ta 2 slobodna dana u sredu krećemo sa 2 puta dnevno treninzima i nastavljamo dalje da radimo. Što se tiče igračkog kadra, tu je došlo do nekih promjena, ne velikih, 5 igrača nas je napustilo, neki igrači su izrazili želju da sami odu, neke igrače sam ja procenio i moj stručni štab da u drugom delu sezone ne mogu da nam donesu to što nama treba. Danas na prozivci su i dvojica, da kažem, novajlija koji su pristupili Slogi, to je Petar Glintić iz Javora i Marko Marijanović iz Zlatibor Čajtine. Mislim da njih dvojica imaju kvalitet da nam budu pojačanja, a u narednih 4-5 dana ja očekujem još 2-3 igrača, ne više, jer smo zadržali kostur ekipe, nećemo da gomilamo igrače, tačno znamo šta nam treba i nadam se da od te, da kažem, srede kad krenemo sa ozbiljnim radom, da ćemo se okupiti svi i da ćemo biti kompletni. Na današnjoj prozivci ima i dosta, da kažem, mlađih igrača Sloge, dvojica njih koji su već debitovala za prvi tim zadnje kolo, Filip Marković i Đorđe Jovanović. Danas su s nama priključeni i mlađi igrači, to je Ognjen Vasiljević, Bogdan Babić i Jovanović Danilo. Što se tiče još jedne stvari koju bih hteo da napomenem, mi smo u, da kažem, ovom proteklom periodu napravili saradnju i sa fudbalskim klubom Mladost. Posle odrađenih njihovih priprema u Antaliji bit će nama priključena 2-3 igrača koja će nama dosta značiti, biti nam pojačanja. Ja bi ovom prilikom teo da se zahvalim fudbalskom klubu Mladost i naravno šefu Nešku Milovanoviću. Kao i do sada, mi ćemo pripreme odraditi ovde kod nas. Mislim, nadam se da će ova vremenska, da kažem, prilike biti dobre. Mi prvu utakmicu imamo zakazano za 3. protiv LFK Lučana. Sljedeća utakmica je 10. Radnički Kragujevac. To je za sada, da kažem, što je utanačeno. Ostalo bit ćete obavešteni u narednom periodu. Znaćemo s kim ćemo igrati, a u planu je da bude 7 utakmica. Prvenstvo u Srpskoj ligi Zapad počinje 10. marta. Iz Požege, Studio Zoom. Radović interijer. Kvalitetan trpezarijski namešti za spavaće sobe od masivnog drveta. U spoj iskustva i tradicije s poštovanjem. Da vam se sve kockice u životu slože. Radović interijer. Studio Zoom. Usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.